Mislim da je jako zanimljiva čitava organizacija i ta ideja je prosto balans između koncerata, takmičenja. Jako mi se sviđa što je u sklopu ovoga i Vojvodinski festival gitare, tako da ima i tih mlađih kategorija koji se takmiče i koji imaju master klasovi. To mi je jedno jako lijepo ujedinjavanje. Još od malih nogu da se mali poznaju sa, recimo, odraslim takmičarima i takođe sa žirijem. I mislim da je to jako posticajno i za nas i za njih i sviđa mi se što smo svi smješteni na istom mjestu, prosto nema, ne osjeća se ta takmičarska atmosfera. Da nas vidite sa strane, ne biste znali da kažete ko je tu živi, ko se takmiči i ko se ne takmiči. Prosto je, iako smo, čini mi se da smo jedinstveni na neki način. Pa zavisi, ako gledamo sama takmičenja, to je bilo kada sam imala 19 godina, osvojila je jako veliko, dosta jako takmičenje, kategoriju 30 godina. To bi bilo ono, ako pogledamo CV. A zapravo šta smatram najvećim uspjehom je taj čitav neki razvojni proces od srednje škole koji je tekao preko akademije. Prvo sam završila srednju školu u Podgorici za 2 godine, nakon toga 2 godine kod profesorke Vere Ugrizović u Beogradu, nakon čega sam prešla u Ženevu kod svog omiljenog kompozitora Dušana Bogdanovića gdje sam diplomirala i tamo sam sad na master studijama i mogu da kažem da sam ponosna od ove godine što uspijevam da uz taj dio karijere izvedem i radim u školi predajem, tako da je to jedan dio koji me jako ispunjava i to su jedna potpuno nova iskustva za mene. Ja sam i dalje svaki put se obradujem kad pođem na posao i kad se vracam, jer je to jedno potpuno novo za mene. Iako mi se sviđa sad ta razmjena, tako da ne znam šta bi konkretno, šta da smatram najvećim uspjehom, ali mislim da je to neka ukupnost na koju bi se mogla pozvati. I mislim da je ono što isto takođe velikim uspjehom smatram i saradnju sa kolegama i takođe držanje prijateljstva sa mnogim ljudima koje ne gledam već godinama, jer sam se ja odselila od kuće sa 16 godina. I to sve i dalje traje. I možda je najveći uspjeh kad se vratim, to su ti ljudi koji nanovo dođu i koje opet vidim i sa kojima ne gubim kontakt bez obzira na daljinu i na moje sve moje obaveze, zbog kojih možda ne uspijem da i posvetim dovoljno vremena. Thank you.